Dvodnevni kurs izrade WordPress sajtova koji organizuje Visoka tehnička škola strukovnih studija u Novom Sadu biće održan 23. i 24. septembra od 18 do 20 časova u prostorijama škole u Školskoj 1. Edukacija iz oblasti izrade WordPress sajta namenjena je mladima uzrasta od 17 do 22 godine, a predavači su profesori i zaposleni Visoke tehničke škole strukovnih studija u Novom Sadu, Tanja Krunić i Aleksandar Opalić. Zainteresovani mogu da se prijave do 19. septembra putem telefona 021 48 92 527 ili e-mailom skola@vtsns.edu.rs, a broj polaznika je ograničen na 20 zbog epidemiološke situacije.